Radikalni islamista Abdel Kader Merah i njegova devojka privedeni su nakon što je Mohamed ubijen u sredu posle 32-časovne opsede njegovog stana i pregovora s policijom. Brat i njegova devojka će biti saslušani kako bi se utvrdilo da li su bili saučesnici. Slučaj su preuzeli sudski organi Pariza, a od tužioca zavisi da li će biti pritvoren ili pušteni na slobodu. Abdel Kader je izjavio da je ponosan na postupke Mohameda i priznao da je bio prisutan kada je ukraden motor korišćen u tri napada, ali da tada ništa nije znao o namerama mlađeg brata, koji je ubio troje jevrejske dece, rabina i tri francuska vojnika. Serijski ubica iz Tuluza, francus alžurskog porekla, nedavno je boravio u Bosni i Hercegovini, navodi banjalučki list Fokus. Prema rečima člana ekspertskog tima Jugoistočne Evrope za borbu protiv terorizma i organizovanog kriminala Dževada Galijaševića, Merah se tada sastao s komandantom Mudžahidina u Bosni. Merah je često boravio u više zemalja Bliskog istoka, a pre dve godine bio uhapšen i u Jerusalimu zbog posjedovanja noža, ali je brzo pušten.